Dialog o rješavanju krize ne smije biti alibi za kupovinu vremena u odnosu na neminovne promjene koje su potrebne Crnoj Gori, a naredni izbor obavezno treba da sprovede prelazna vlada. Ocijenio je lider Socialističke narodne partije Srđan Milić. Fingiranje dialoga će samo pospješiti krizu, a onda se o njenom razrešavanju neće pitati predsjednici parlamentarnih partija. Ukoliko je taj scenarij o nekom iz vlasti Mili i mi iz SMP-a smo spremni i za njega, poručuje Milić. Prema njegovim riječima ponižavajući insistirati da se izborni zakoni primjenjuju jer se, kako je naveo, to valjda podrazumijeva u svim demokratskim i sređenim državama. Milić je ocjenio da je važnije ko će personalno sprovesti izbore. SMP smatra da to treba da bude prelazna vlada, a ne direktni akteri fere snimak i kupovine glasova. Pripadnici organizovane kriminalne grupe, kako je tužilaštvo karakterisalo dio DPS-a, odnosno oni koje je i najbliži koalicijeni partner optužio za političku korupciju. Takvi treba da imaju zasluženo mjesto u zatvoru, spužu, a ne u izbornom procesu, naveo je Milić. Premijer Milo Đukanović otputovao je u Kinu gdje će učestvovati na četvrtom samitu šefova vlada zemalja Centralne Istočne Evrope i Kine u okviru programa Saradnje 16 plus 1. Samit se održava 24. i 25. novembra u gradu Suđou saopšteno iz vladinog biroa za odnose s javnošću. Đukanović će, kako je najavljeno, imati bilateralni susret sa predsjednikom vlade Li Keqiangom, a učestvovaći na sastanku predsjednika Kine Xi Jinpinga sa šefovima vlada Centralne Istočne Evrope. Planirani su i susreti premijera Đukanovića sa predstavnicima kineskih kompanija koje su zainteresovane za ulaganja u krupne infrastrukturne projekte u Crnoj Gori, kao i sa jednim brojem predsjednika vlada evropskih zemalja, navodi se u saopštenju. Posle sedmice vlade idem, za, idem u posetu Narodne republici Kini. Iz tri razloga. Najprej tamo u formatu 16 plus 1 imaću priliku i dogovorene sastanke sa najmanje sedmoro lidera, sedmoro predsednika vlada iz regiona, što je za nas veoma značajno, to je prvi razlog. Drugi razlog je taj što ćemo sa kineskom vladom potpisati veoma važne, veoma, veoma važne sporazume za Republiku Srbiju, pre svega u infrastrukturnom smislu, ali po prvi put i dovoditi neke od kineskih kompanija u industrijske parkove u našu zemlju. I treća stvar je nešto što jeste velika čast za našu zemlju, mi smo mala zemlja, Dobili smo poziv za bilateralnu posetu, jedna velika Kina je tu uputila jednoj maloj Srbiji. Ja sam zahvala našim domaćinima na tome. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio da nema namjeru da odloži najavljenu posjetu Kini, jer će tamo, kako je rekao, imati važne sastanke i potpisaće sporazume koji su veoma važni za Srbiju. Srbi najviše vjeruju u ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu i Aleksandru Vučiću, i to baš tim redosljedom, a najviše bi voljeli da Srbije napravi savez sa Rusijom. Ovo pokazuje najnovije istraživanje časopisa Nova srpska politička misa, rađeno sredinom oktobra kombinovanom metodom, telefonskom anketom i razgovorom na terenu na reprezentativnom uzorku od 1100. građana Srbije. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je srpski političar kojem se ubjedljivo najviše vjeruje. 34,6% ispitanika reklo je da im baš on uliva najviše povjerenje. Od domaćih političkih lidera na drugom mjestu je Ivica Dačić sa 4%. Više od 3% dobili su još samo Vojslav Šešelj i Dragan Marković Palma. Sa druge strane, svjetski političar koji uliva najviše povjerenja građanima Srbije je ruski predsjednik Vladimir Putin. Za njega se izjasnilo 36,1% ispitanika. Slijedi njemačka kancelarka Angela Merkel sa 7,3% i za koje su daleko ispod grčki premijer Alexis Tsipras i predsjednik Sjedinjenih američkih država Barack Obama. Da li podržavate Savez Srbije sa Rusijom, pitanje na koje je čak 68,2% odgovorilo potvrdno, dok se negativno izjasnilo 18,9%, a 12,9% je bilo bez odgovora. Na pitanje, ako biste morali da birate, da li ste za to da Srbije uđe u političko-ekonomski Savez, Sa Rusiju je zaokružilo 35,7 građana, Evropsku Uniju 21,1 odsto, dok je za to da Srbija ostane neutralna bilo 34,7 Kada je međutim Evropska Unija jedina opcija o kojoj se ljudi izjašnjavaju, članstvo Srbije u Evropskoj Uniji podržalo bi 46,8 odsto građana, protiv bi bilo 41,5 odsto, a ostali nemaju odgovor ili su neopredijeljeni na parlamentarne izbore ako bi bili održani u nedjelju sigurno bi izašlo 63,4% birača ako bi se glasovi neodlučnih proporcionalno raspodijelili. Istraživanje pokazuje da bi Srpska napredna stranka dobila 45,8%, SPS 10,4%, Demokratska stranka 9,4% a Srpska radikalna stranka 5,8%. Cenzus ne bi prešla više ni jedna druga stranka, a blizu tog praga sa 4% bio bi pokret dveri. Terorizam u kojem se ovih dana mnogo priča nije rezultat Dejtonskog sporazuma, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ističe da borba protiv terorizma u Bosni i Hercegovini mora biti zajednička. Neophodno je, kaže predsjednik Republike Srpske, da obezbjedimo koordinaciju s islamskom zajednicom u Bosni i Hercegovini, ali i sa svim svjesnim osobama u bošnjačkom narodu. Potrebno je, ukazuje Dodik, i da takav i bošnjački političari koji prihvate tu borbu moraju terorizam kvalifikovati kao takav. Snage sirijske vlade ostvaruju uspjehe na gotovo svim frontovima, zahvaljujući vazdušnim udarima ruskih snaga protiv džihadista, rekao je sirijski predsjednik Bashar el-Assad. Bashar el-Assad je u intervju u kineskoj televiziji Fenix rekao i da preferira da novi mirovni pregovori budu održani u Moskvi, kao i da se sirijski konflikt može razriješiti samo ako se porazi terorizam. Mogu da kažem da vojska napreduje na gotovo svim frontovima na sirijskom tlu, naveo je Asad. Rusija koordiniše svoje vazdušne udare sa vlastima u Damasku, za razliku od koalicije sa Sjedin američkim državama koja također gađa položaje islamske države, ali Asad tvrdi da su njihovi napori neefikasni. Vrijeme u Crnoj Gori sjutra, promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, uglavnom krajem dana i tokom noći povremeno slaba kiša, odnosno u višim predijelima na sjeveru i slab snijeg, vjetar slab do umjeren, ponegdje na sjeveru moguće kratko trajno i pojačan, pretežno jugožni i i jutarnja temperatura od minus 2 do 12, najviša dnevna od 4 do 17 stepeni Podgorica, promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, tokom većeg dijela dana uglavnom suvo, jutarnja temperatura oko 6, najviša dnevna do 15 stepeni.